jer to uvijek biva drastično, kažem. A di je? Ilić, otvorio se tamo Tomić, evo šanse za Partizan 1-0. Ispali su sada lako iz igre odbrambeni igrači Rada. Potpuno zaboravljen bio je Tomić koji je ušao sa krila u sredinu. I Saša Ilić je to maestralno primetio. Sjajna asistencija, od 17. minuta Partizan vodi 0-1. To je treći gol Nemanje Tomića u ovom šampionatu. Evo još jednom tog završnog udarca u kontra ugao. Borjan tu nije mogao ništa, ali ovo je ta bitna situacija. Adija je oduzeo loptu, lepo je gurno do Saše Ilića koji izvanredno proigrava. Tamo je Pajović pokušao da spreči Tomića, ali bilo je sve kasno. Opet ista akcija i gol. Ovog puta je Pajović išao na prvu stativu, skrenuo je loptu u mrežu i rezultat je izjednačen. 1-1. Strelac Pajović. Ko će kome nego svoj svome. Prošao je Partizanov omladinsku školu, ali kapiten Rada je rekao i pre ove utakmice Leković je izveo korner. Da je to jedan lep period njegove karijere, ali sada je kapiten Rada i evo kapiten je u 37. minutu doneo poravnanje. Lazevski, Ilić, Leković. Leković i direktan udarac na gol. Direktan udarac na gol Lekovića. Rad vodi sa 2-1. 42. minut. Već sam skrenuo pažnju tokom prenosa da se radi o igraču koji ima izuzetan šut levom nogom i Leković je to demonstrirao, iako pozicija nije bila obećavajuća. Morate priznati, i suviše ukosao preblizu korner liniji, ali majstorski šut Lekovića u kontra ugao, pogledajte, iznenadio je Stojkovića. Iznenadio je Stojkovića koji je možda i podcenio let ove lopte. Tomić će izvesti slobodan udarac. Pokušava Petrović, evo Ilijeva i gol. Odbila se lopta posle pokušaja Petrovića. Natrčao Ilijev, uklizao je Jovanović, ali nije sprečio najboljeg strelca Partizana da postigne pogodak. 58. minut, 2-2. 10. gol Ilijeva ove sezone. Vidjet ćemo to još jednom, naravno, Tomić. Evo, pogledajte, ovdje je skočio Petrović. Lopta se odbila do Ilijeva i prolazi pored Mitrovića i pored Jovanovića u suprotni ugao golmana Borjana.